Mi nismo dobili još nikakvu naredbu od tužilaštva, niti tužilaštvo zvanično objavilo da je podiglo, to jest donijelo naredbu o sprovođenju istrage po NN-u za ubistvo. Evo ja prvi pozdravljam to ako je urađeno. To je tužilaštvo trebalo da uradi 3 dana nakon podnošenja našeg izvještaja. A mrcvari nas 3 mjeseca. I porodicu, i sve nas, i sve ljude i građane u Republici Srpskoj. Da bi nakon skoro 100 dana došli sad do toga da je nekakva naredba donešena. Evo, meni je drago. I pozivam tužilaštvo da dostavi tu naredbu što prije Ministarstvu unutrašnjih poslova i da kaže šta treba da radimo. Bilo bi mi drago da su došli tamo do saznanja da stvarno ko je učinilac, ako je neko učinilac toga, da ga odmah dovedemo. Nema toga ko će biti sakriven. Ni koga će Ministarstvo unutrašnjih poslova zaštititi. I pozivam evo tužilaštvo da podigne optužnicu protiv mene, protiv direktora, protiv načelnika, protiv sve jednog policajca koji apsolutno ima bilo kakve veze sa ovim. Da nas zatvori odmah, ne sutra, večeras odmah, kad izađemo iz ove sale odmah. I nek vodi postupak protiv nas i dokaže ko je to Ministarstvo unutrašnjih poslova nešto sakrio, prikrio ili šta uradio, kao što i ovdje čujemo i danas.